Kapiten Mirsa Terzić, Mirsa, evo, završena je ta prva utakmica na Evropskom prvenstvu za nas. Kakvi su utisci dan nakon utakmice? Pa, utisci su sigurno da smo mnoge stvari trebali odraditi bolje, da smo možda napravili par tehničkih grešaka manje, doveli tu utakmicu do 50. minute u egal. Možda smo imali neke šanse, ovako smo dopustili Norveškoj da igra rasterećeno, pogotovo nakon druge polovine ovog vremena. Nije bilo ni pitanje cijelo drugo polovrijeme pobjednika. Mislim da su nas do toga dovele naše individualne tehničke greške, a ne sad neka ekstremna dobra igra Norvežana. Naravno, ne kažem da oni nisu svjetska ekipa i jako, jako atraktivna i kvalitetna, međutim, mislim da smo i mi svojim greškama dosta pomogli. Sutra je na redu Portugal. Uoči Eura, vi ste svi najavljivali da tu nije imala naivna selekcija, oni su to jučer itekako pokazali. Pa sigurno, jučerašnja ta utakmica je pokazala u stvari u kakvoj se mi grupi nalazi. To je jedan pakao grupe gdje svakoga može dobiti ove tri ekipe, tako da Portugal, kao što sam i ranije govorio, jako nezgodna ekipa koja zadnjih par godina ide prema gore. Francuze su već u kvalifikacijama nadigrali, mislim, 6-7 razlike, znači ozbiljna ekipa sa kojom treba igrati jako fizički jako, kontakt, oni su dominantni u toj njihovoj odbrani. Napad igraju veoma, veoma mirno, dosta imaju igrane akcije 7-6, imaju dobro golmana. Cijela ekipa je, tako reći, iz portugalskog prvenstva, iz te neke dvije ekipe, tri, tako da tokom cijele godine su bukvalno zajedno, zbog toga i ovakav rezultat. Tako da, veliki respekt prema Portugalu, ali ja opet kažem, mi trebamo raditi na sebi, smanjiti tehničke greške i mislim da opet možemo dovesti utakmicu legalno, pa ćemo vidjeti.